Po nalogu Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu i Ministarstva zdravlja, Dom zdravlja Gornji Milanovac u saradnji sa javnim službama i preduzećima započeo je pripreme za formiranje punkta za masovniju vakcinaciju na teritoriji opštine. Kućno operativni tim za prvu i medicinsku pomoć i za sprečavanje zaraza u saradnji sa štabom za vanredne situacije juče je obišao sve moguće lokacije koje bi mogle da budu predmet takvog interesovanja i formiranja takvog punkta. I definisali smo i zaključak da takav punkt bude formiran u prizemlju zgrade našeg Doma kulture, za naše sugrađane poznati kao bivša zgrada Doma vojske. Danas i sutra, i naravno i preko sutra, radimo na formiranju takvog punkta. I mi smo ministarstvu poslali izveštaj da ćemo za masovniju vakcinaciju biti spremni od četvrtka ujutru od 8 sati. Prijave za vakcinaciju se mogu obaviti preko portala e-uprava ili kod izabranog lekara. Građani će moći da biraju između vakcina koje su zvanično odobrene i trenutno dostupne u našoj zemlji. Na lokalu trenutno nemamo uvid u broj prijavljenih elektronski lica sa našeg prostora koji se prijavio i mi ćemo maltene dan za dan dobijati podatke o kom broju lica se radi svakodnevno i za koji broj lica moramo biti spremni da toga dana izvršimo vakcinaciju. Očekuje se da se proces imunizacije na području Gornjomilanovačke opštine obavi u naredna 2 do 3 meseca.